E ovo hoću isto da vam kažem, recimo ove fasade. E vidite, ja imam jednu ideju, evo da je odmah kažem, kao što sam i rekao tim ljudima za ovu pseudomaursku, imam ideju kada i ako, to jest kada, se budu restaurirale fasade. Šta raditi, šta činiti sa ovim bočnim dijelovima, ovim praznim dijelovima? A to je sljedeće. Da kada restauriraju fasadu, ovu pravu plastiku fasade, ovu 3D, da na ovome dijelu iskoriste te iste elemente i opletu jedan mural. Jedan mural sa oslikanim sjenama, jel, koji daje onako 3D privid, te iste fasade na ovome ravnom dijelu. Eto, to je još jedan konkretan prijedlog koji isto tako, dok obijam pragove i idem, govorim, molim, predlažem, objašnjavam im, kao što sam i za ovu pseudomaursku, tako isto im govorim i za ove murale, da kada angažuju te firme koje će popraviti zgradu, da angažuju i umjetnike i firmu za murale, da im opletu to isto. Ali volio bi da se to nadgleda, kao što nadgleda Zavod za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa, kako se vrši restauracija fasade, volio bi da nagleda i neki umjetnički odbor, nekako mislim, neki žiri, da to bude onako kako je, znaš, u Evropi, kad smo već kod Evropi. Da bude estetski, da bude dobro urađeno, da bude lijepo izvedeno. Moramo napraviti skice da im pokažem na što to treba da liči. Pa možda i upali, pa kažu, skontaju, pa upališ, znaš.